Do kvara na vodovodnoj mreži kod Crnjevačkog mosta došlo je 27. februara, zbog čega su meštani Ivanjice više od 24 sata bili bez vode. Poslednjih dana voda se isključivo mogla koristiti za kuvanje i održavanje lične higijene, ali ne i za piće. Snabdevanje higijenski ispravnom vodom za piće građanima je bilo omogućeno iz cisterni. Na osnovu fizičko-hemijskih analiza Zavoda za javno zdravlje u Čačku vršenih 3 dana uzastopno, jutros je potvrđeno da je voda u Ivanjici ispravna za piće. Mi smo stupili, da kažemo, pristupili uzorkovanju 3 dana uzastopno i za sve vreme smo kontrolisali vrednosti rezidualnog flora u mreži kao i u cisternama sa higijenski ispravnom vodom koje su bile obezbeđene u naselju Ivanjice. Na osnovu rezultata laboratorijskih ispitivanja uzetih uzoraka vode u periodu od 1. do 3. marta mi smo danas dali saopštenje da rezultati pokazuju fizičko-hemijsku i mikrobiološku ispravnost prema pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće i dali stručno mišljenje da je voda iz mreže gradskog vodovoda u Ivanjici higijenski ispravna i da se može koristiti za piće.